Danas pričamo o geometrijskim figurama, i to trouglu, pravougaoniku i kvadratu i njihovim osobinama. Trougao. Sam naziv kaže trougao, ova geometrijska figura sastoji se od tri ugla. Pošto ima tri ugla, ima i tri početne tačke, jer početna tačka svakog ugla je teme. Prema tome, temena ovog trougla su teme A, teme B i teme C. Između temena A i B nalazi se stranica AB ili samo A. Između temena B i C nalazi se stranica BC ili samo B i između temena A i C nalazi se stranica AC ili samo C. Prema tome, trougao je geometrijska figura koja ima tri ugla, tri temena i tri stranice. Vrste trouglova. Trouglovi prema dužini stranica se dele na jednakostranične trouglove, to su trouglovi ili trougao koji ima sve tri jednake stranice. AB je jednako sa BC, a BC je jednako sa AC, onda je i AC jednako sa BC, kao što je i zapisano. AB je jednako sa AC, a AC je sa BC. Vidi se da su sve tri stranice međusobno jednake. Naredna vrsta trougla je jednakokraki trougao. To je trougao koji ima dve jednake stranice. U ovom slučaju jednake stranice su AC i BC i to se i vidi ovom žutom linijom. I treća vrsta trougla, gde nijedna stranica nije međusobno jednaka, odnosno sve tri su stranice različite. AB se razlikuje od BC, BC se razlikuje od AC, nema jednakih stranica. Sada vidimo kako se stranice obeležavaju kod ove tri vrste trouglova. Kod trougla kod koga su sve tri jednake stranice, one se obeležavaju sa A. Kod jednakokrakog, osnova na kojoj leži trougao se obeleži sa a jednake stranice sa B. I kod nejednakostraničnog trougla svaka stranica se obeleži posebno sa A, B i C. Međutim, trouglovi mogu da se podele i na osnovu vrste uglova od kojih se sastoje. Pa imamo trougao kod koga jedan ugao je pravi, a ostala dva su oštra, takav trougao se zove pravougli trougao. Pravougli trougao ima jedan pravi ugao i dva oštra. Oštrougli trougao, to je trougao koji ima sva tri oštra ugla i imamo tupougli trougao, od koga imamo jedan tupi ugao i dva oštra ugla. Prema vrsti uglova, znači trouglove delimo na pravougle, to je jedan pravi ima i dva oštra, oštrougle trouglove, kod koga su sva tri oštra ugla, i tupougle trouglove, kod koga je jedan tupi ugao i dva oštra. Sada prelazimo na narednu geometrijsku figuru, svima nama poznatu, a to je pravougaonik. Pravougaonik je četvorougao koji ima četiri prava ugla. Evo vidi se da je ovo pravi ugao, ovo pravi ugao, pravi ugao, pravi ugao i pravi ugao. Pravi uglovi su uglovi koji imaju 90 stepeni. Pošto ima četiri prava ugla, onda ima i četiri temena, jer svaki ugao ima svoju početnu tačku. To su temena A, B, C i D. Ima i dve dužine. Dužine su naspravne stranice, zovu se naspravne jer se nalaze jedna naspram druge i one su međusobno jednake i zato se obeležavaju sa AA, i drugi par naspravnih stranica su širine i one se obeležavaju sa B i B. Prema tome možemo da zaključimo stranica AB je jednaka sa stranicom CD jer su one međusobno naspravne ili paralelne, i stranica AD je naspravna sa stranicom BC, odnosno one su međusobno jednake, što smo i zapisali. Pa se može zaključiti da pravougaonik ima dva para naspravnih stranica, a te naspravne stranice su i jednake. Ima dva para jednakih stranica, dve dužine i dve širine.
I naredna geometrijska figura je kvadrat, a kvadrat bi bio prvugaonik koji ima sve četiri jednake stranice. Pošto je prvugaonik, znači da su svi uglovi kod njega pravi i da se sve četiri stranice jednake. I on ima četiri temena A, B, C i D i dužine i širine su međusobno jednake, pa se zato sve stranice obeležavaju slovom A. Pozdrav drugari, vidimo se.